Čonopljansko jezero je veštačko jezero nastalo 1984. godine pregrađivanjem kanala 300 za potrebe vodosnabdevanja jednog poljoprivrednog preduzeća. U međuvremenu preduzeće je propalo. Brana koja se nalazi na jezeru je u nadležnosti vodoprivrednog preduzeća Zapadna Bačka. Smešteno je na prelepoj Telečkoj visoravni na 5 km od mesta Čonoplja, a 15 od Sombora. Prostire se na površini od 50 hektara sa prosečnom dubinom od 3 metra i širinom od oko 100 metara. Nivo vode u akumulaciji Čonoplja ume da bude nizak zbog loših meteoroloških uslova. Dno je uglavnom tvrdo, osim na sredini gde se provlači stari kanal i gde je umereno muljevito. Uređeni deo jezera, šetalište oko jezera, restoran, klupe i ostali prateći sadržaj u nadležnosti je Udruženja ribolovaca Šaran iz Čonoplje, čiji članovi dobrovoljno brinu o izgledu jezera i okolini. To udruženje od 1990. godine vodi brigu i o zaštiti ribljeg fonda. Ribočuvarska služba radi 24 časa i svoju dužnost obavlja volonterski. Čonopljansko jezero je bogato kapitalnim primjercima šarana, amura, štuke. Ima i smuđeva, bandara, krupnih somova, bele ribe i američkog patuljastog soma. Na jezeru se održavaju takmičenje u pecanju ribe udicom na plovak, a moguće je organizovati i sva druga takmičenja kao što su somijada, štukijada, smuđijada ili šaranska takmičenja. Već nekoliko godina uspešno se organizuju druženja šaranđija. Na jezeru važe posebna pravila ponašanja ribolovaca. Jedno od osnovnih pravila je da niko nikome ne sme da smeta. Ribolovcima je omogućeno da uz godišnju ili dnevnu dozvolu upecaju jednog šarana do 5 kg težine, 5 kg bele ribe, kao i još dve različite plemenite ribe.